Dugo najavljivani zakon o stanovanju stupio je na snagu 1. januara i trebalo bi konačno da uvede redu u održavanje stambenih zgrada. Po novom zakonu svaka stambena zgrada moraće će da ima registrovanu stambenu zajednicu i da izabere upravnika, a svaki vlasnik stana moraće će da plaća naknadu za održavanje stambene zgrade. Ukoliko stanari sami ne izaberu upravnika, lokalne samouprave moći će da nametnu profesionalnog upravnika. Stambene zajednice se moraju oformiti i na njima pristupiti izboru upravnika zgrada. I tu postoje tri modaliteta kako da se dođe do upravnika zgrada. Najbezbolniji je način ukoliko stambena zajednica cele zgrade ili ulaza zgrade nekoga od ljudi koji su vlasnici posebnih delova zgrade, odnosno stambenih jedinica, imenuje za upravnika zgrade. Ukoliko se to ne bude dogodilo, Drugi način imenovanja će biti da se odabere profesionalni upravnik zgrade sa liste koju će prethodno odobriti nakon licenciranja i sertifikovanja Privredna komora Srbije. Prema rečima Draškića, registraciju stambenih zajednica obavljaće lokalna samouprava, ali tek kada vlada Srbije donese podzakonske akte kojima će se bliže definisati način kako će se to činiti. Zbog toga, navode u stambenoj agenciji, nema razloga za žurbu, jer je krajnji rok za formiranje stambenih zajednica godinu, a za imenovanje upravnika godinu i po dana. Jedinice lokalnih samuprava nakon stupanja na snagu ovog zakonskog rješenja imati rokove učinjenja rok od godinu dana da izvrše registraciju svih stamenih zajednica na teritoriji, recimo grada Čačka, Nakon toga, kako se najavljuje, ostaje mogućnost, odnosno obaveza stambenih zajednica da u roku od šest meseci nakon isteka ovog roka koji je zakonodavac dao jedinicama lokalnih samouprava, izvrše registracije svojih stambenih zajednica, znači steknu svojstva pravnih subjekata, što podrazumeva dobijanje matičnog broja, zatim porezko identifikacijonog broja i broja tekućeg računa i naravno izvrše izbor upravljačkih organa Stambene zajednice što uključuje i izbor upravnika zgrada. Prema novom sakonu Stambene zajednice donose odluku o visini naknade koja će biti isplaćiva na upravniku, kao i o visini sredstava koja će biti izdvajana za potrebe tri vrste radova. To su hitne intervencije, tekuće i investicijono održavanje. U tom poslu stambene zajednice trebalo bi da imaju nešto olakšan posao jer bi gradska stambena agencija trebalo da preraste u javno preduzeće koje će brinuti o održavanju stambenog fonda. Mi vidimo svoju šansu u tome i da u dogovoru sa osnivačem već tokom 2017. godine ili neke od narednih godina izvršimo transformaciju u javno preduzeće kako bi se Gradskoj stamenoj agenciji poverilo održavanje stamenog fonda grada Čačka, što je već slučaj u nekoliko lokalnih sredina tipa Kikinde, Pančeva i sl. Novi zakon o stanovanju predvideo je visoke kazne za nepostupanje po odredbama zakona, a lokalne samouprave će moći i da nametnu uređenje fasada u određenim zonama za koje postoji javni interes.